بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم نستعلم دالي قبر حديث إذ حديث كذبير كجامع صغير od imama Sujutija. Govorio sam prošli put o ljubavi, da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ti ćeš biti sa onima koje voliš. Isto tako u hadisu koji je zabilježio i Buharija i Muslim, još najmanje 4 hadijske zbirke, kaže ovako, čovjek će biti sa onim koga je volio. Tako reče Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. To jeste bit će na sudnjem danu, to jeste bit će u džennetu ili bit će u džehennemu. Pa ko kaže, tvrdi da je voli Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, onda ga i slijedi. Onda obožava Allaha subhanahu wa ta'ala onako kako je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Jer će pokušati i munafci da uđu u džennet, ali bit će im zabranjeno. Dalje u hadisu, što je zabilježio i Buharija, slično ovome, a ovako obilježi, znači, Tirmizi i Hakim u Mustedraku. Rodbina je dio Allahove milosti. Ko država rodbinske veze, Allah održava i uspostavlja veze s njim. A koji prekida, Allah prekida vezu s njim. Znači, obavezno je održavati rodbinske veze, zabranjeno ih je prekidati. Nije, znači, dobrovoljno ako hoćeš. Ali neki kažu, ako su oni pokvarenjaci, nevjernici, otpadnici, Allahu i neprijatelji, onda ćemo mi prekinuti vezu s njima. Bolje opet reći, tačno je odricanje od kafira, od mušrika i njihovi dijela i njih lično, tačno je. Ali nećemo iskoristiti taj izraz, nego ćemo reći, oni su u stvari ti koji su prekinuli rodbinsku vezu s nama. Jer oni su ti koji su počinili tu grijeh radi njihovog kufra, širka, otpadništva, neprijateljstva, otvorenog i tako dalje. U hadisu što ga zabilježio i Buharija i Muslim, između ostalog, a još najmanje trojica, kaže ovako, sunce i mjesec su dva Allahova znaka, koja se ne pomračuju zbog nečije smrti ili života, nego Allah njima zastrašuje svoje robove, pa kada i vidite, klanjajte i učite dove, sve dok pomračenje ne prođe. Ovo je znači rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kada se desilo pomračenje sunca u Medini. A to se i desilo toga dana kada je umro njegov sin Ibrahim. Pa je svijet, ljudi su neki počeli govoriti da se pomračenje desilo radi toga što je njegov sin umro. Pa je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem to znači opovrgnuo, rekao da nije tako, ispriječio znači da se širi sujevjernje i da ljudi vjeruju u gatanje i u zvijezde, znači ne da zvijezde postoje i ne da se može odrediti sjever, jug, more plovcima da se povode za zvijezdama. Nije to zabranjeno povođenje, nego vjerovanje znači u zvijezde. I onda je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovo što sam sada naveo, znači da ne dolazi do pomračenja sunca i mjeseca radi nečije smrti ili života, nego znamo tačno zašto dolazi, kad znači stane pomračenje sunca, kad se ispriječi između nas i sunca mjesec. Tada dođe do pomračenja sunca i ima namaz koji je određen da se klanja. Ima namaz, klanja se isto kao ovaj naš namaz, samo što ima po dva puta se na ruku ide. Dva rukua za jedan rekat. To je razlika. Dalje još u hadisu se spominje da je rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, a zabilježio i Buhari i Muslim. To je bio znači ovaj hadis, je zabilježio i Buhari i Muslim. Od prije, a i ovaj sljedeći bilježi također Buhari i Muslim. I bilježi još i Ahmed i Ebu Davud i Ibn Mađe. Šeitan kola po ljudskom tijelu poput krvi. Znači jeđri, to jeste kreće se, to jeste kola, to jeste cirkuliše. Pa i oni nevjernici što ne vjeruju da šeitan postoji, ne mogu zanijekati cirkulaciju krvi. Znači, protok krvi kroz tijelo, pa to ne mogu zanijekati, to je potvrđeno naučna činjenica. Znači, ovo su muslimani znali prije više od 1400. godina. I muslimanski i naučnici su to i pokazali, ima slikovito sve opisano, te stara literatura, kada je bilo zlatno doba islamsko, kako ga ovi kafir zovu, islamsko zlatno doba, zato što su tada muslimani bili prvi na dunjaluku, naučno, vojno, sa svake strane vodili.
znači cirkulacija krvi potvrđena, ovdje objavom. Dalje u hadisu što ga zabilježi između ostaloga i ima muslim stoji ovako, zaista je Allah Đelešanuhu dobar i lijep i prima samo ono što je dobro i lijepo. To jeste samo dobra djela lijepa prima, a to je ono što je naređeno. To su najbolja djela, znači i vađibi. Uzvišeni Allah je naredio vjernicima isto ono što je naredio i poslanicima. Allah subhanahu wa ta'ala rekao, o poslanici jedite lijepe stvari i radite dobra djela. Također Allah subhanahu wa ta'ala rekao, o vjernici jedite lijepe stvari kojima smo vas opskrbili. Ovo su jeli dva ajta iz Kur'ana. Ja ejuhar rusulu kulu min tajibati wa amelu saliha. To je za poslanike, a za sve muslimane. Ja ejuhar ladhine amenu kulu min tajibati ma razaqanakum. To je znači poznato. I još ću spomenuti jedan ovdje hadis koga je zabilježio između ostaloga Ahmed i Taberani. Allah subhanahu wa ta'ala voli da se koriste njegove olakšice kao što voli da se ispunjavaju obaveze kojima je zadužio. Znači Allah subhanahu wa ta'ala voli da se izvrši vađib, to je obavezno, a isto voli kad je dao neku olakšicu da se to iskoristi. Znači kad god znaš da ima olakšica, to uzmi, znači to iskoristi. Jer to voli Allah subhanahu wa ta'ala da se iskoristi. Kao što vidimo ovdje, jasno se iz hadisa vidi, nema u to nikakve sumnje.